Kuglaški klub Vojvodina poneo je titulu jesenjeg prvaka Srbije. I muška i ženska ekipa Vojvodine završili su polusezonu na prvim mestima u svojim kategorijama na tabelama Superlige Srbije u kuglanju. Kuglaši su ostvarili bilans od 7 pobjeda i 2 poraza, dok su kuglašice zabeležile 7 pobjeda i 1 poraz. Muški deo ekipe prvo kolo prolećnog dela prvenstva igraće 14. decembra u kuglani Banjica protiv Beograda, dok će prolećni deo prvenstva posle pauze zvanično biti nastavljen 19. januara, a osim toga očekuju ih i borbe za trofej Kupa Srbije.